U okviru obilježavanja 21. godišnjice Brčko distrikta Bosne i Hercegovine održan je 17. po redu festival Dječja mašta može svašta, koji obuhvata i čaroliju boja. Umjetnički direktor manifestacije Jovan Adamov ovom prilikom istakao da ovaj festival, osim takmičenja vokalnih solista osnovnih škola u interpretaciji savremene dječje pjesme, pruža mogućnosti za mlade umjetnike koji pripadaju drugom žanru, mlade pisce, literarne stvaraoce kao i male likovne stvaraoce. Na taj način mi alarmiramo nekoliko hiljada djece tokom godine koji učestvuju u pripremanju raznog tog materijala i vjerujte nama i kao organizatorima najteže da svedemo to na taj minimum da 20-tak djece vokalnih solista, doduše ima tu i plesnih grupa, ima tu i hor i sve, ali je veliko interesovanje i to je isto vjerovatno razlog tako dugog trajanja festivala što interesovanje ne jenjava. Stručni žir je imao vrlo težak posao jer je na dio likovnog konkursa pristigao 151 rad, dok je za literarni dio žiri zaprimio 370 radova. I pored velikog broja prispjelih radova uspjeli su da proglase najbolja ostvarenja u kategoriji likovnih i literarnih radova. U oblasti likovnih radova krenut ćemo od prve nagrade koju je dobila Anja Lukić, učenica 6. razreda osnovne škole iz Ražljeva. Zatim Asja Karamustafić iz druge osnovne škole, drugu nagradu. Treću nagradu dobila je Lala Dugeč i također 6. razred učenica 4. osnovne škole i specijalnu nagradu za širenje interesovanja za nove tehnike iz oblasti tiskarstva Robert Marić, druga osnovna škola. Volim da jako da crtam i odlučila sam da se takmičim za ovo, zato što na zemlji se održavaju mnoge rasizmi i tako to, i odlučila sam da nacrtam kao podržavanje svega toga. U oblasti likovnog stvaralaštva prvu nagradu je osvojila Ela Bećirević, učenica 8. osnovne škole iz Brke. Drugu nagradu osvojila je Sofija Kašanski, učenica 1. osnovne škole u Brčkom. Treću nagradu osvojila je Nikolina Perić, učenica također 1. osnovne škole, područno odjeljenje Ilićka. I specijalnu nagradu za pokušaj dobila je Ana Marija Andrić, učenica 10. osnovne škole. Napisao sam rad iz razloga što ja jako volim iskazati svoje osjećanja preko papira. Razmišljam, iskazujem što želim, iskazujem koje su moje težnje, koji su moji strahovi, tako da me to upotpunjuje. Gradonačelnik Brčko distrikta Bosne i Hercegovine Esed Kadrić u gradskoj vijećnici organizovao je prijem za 20-tak učesnika festivala. On je ovom prilikom kazao da je veoma ponosan na muzički dječji festival Dječja mašta može svašta, te naglasio da je ovo najdugovječniji događaj u okviru obilježavanja godišnjice od osnivanja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Ovo su vrijedni događaji koji, dakle, trebaju imati podršku vlasti i zato smo evo danas još jednom potvrdili svoju opredjeljenost da ćemo ovaj i ovakve događaje nastaviti podržavati. I ove godine posebnu čar festivalu dao je Minja Subota, voditelj čuvenog muzičkog tobogana, koji je iznjedrio mnoge danas poznate pjevače zabavne muzike, a koji je voditelj Brčanskog festivala već 17 godina. Mislim da je to jedno veliko bogatstvo, pre svega za Brčko, bogatstvo je za mene lično. Prosto ne možeš da veruješ, ako kad se osvrneš da je prošlo 17 godina, koliko stotina divne dece prošlo, osnovaca, gostiju iz svih okolnih bivših republika i regiona uopšte na tom festivalu, koliko se pojavilo talenata, zvezda koje su posle predstavljale ovaj grad na mnogim festivalima, međunarodnim festivalima u ovim regionima oko nas. Ovaj festival je uvek jedan značajan muzički događaj u ovom gradu. Svaki festival muzički, jedan muzički praznik i nešto što poklanjamo deci, nešto što decu oplemenjuje.
Ovaj današnji je od velikog značaja. Na 17. muzičkom festivalu Dječija mašta može svašta učestvovalo je 26 učesnika, a titulu pobjednice ponijela je Jasmina Pekić sa pjesmom Telefonijada. Iznenađena sam što sam osvojila ovakvu važnu nagradu i zaista mi je drago što sam bila učesnik i ove godine i nadam se da ću i dalje nastaviti sa svojim hobijem na nekim drugim festivalima. Jako sam se potrudio za ovaj nastup. Prvo sam mislio da će to biti kao neka šala, ali onda su mi prijatelji rekli da baš znam dobro da pjevam, pa sam odlučio da nastavim i nastavnica mi je jako puno pomogla uz to. Osvojila sam treće mjesto po drugi puta, ali je meni jako važno to mjesto, tako da ja sam sav sretan, isto i prošle godine je bilo puno gore zato što bila je totalno drugačija pjesma, ali ovo je sad rasturilo totalno, tako da je bilo dosta, dosta bolje i za mene barem je vrlo veliki napredak. Tradicionalni festival Dječja mašta može svašta organizovanje pod pokroviteljstvom Vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine.